Odbojkaši Radničkog sutra dočekuju ekipu Vojvodine u borbi za finale Kupa Srbije. Novosađani za sada imaju prednosti iz prvog meča koji su dobili sa 3-1 u setovima. Šef stručnog štaba crveno-belih Siniša Gavrančić poručio je da u Kragujevcu od svojih igrača očekuje maksimalan rezultat. Polufinalni revanš meč između Vojvodine i Radničkog na programu je u četvrtak sa početkom u 17 časova.